Ovogodišnja manifestacija obilježavanja aprilskih dana otpora Solina 92 započela je dobrovoljnim darivanjem krvi demobilisanih boraca. Kako istakao Mirza Ahmić, predsjednik organizacije demobilisanih boraca grada Tuzla, na ovaj način žele pomoći građanima kao što su to učinili i za vrijeme agresije na Bosnu i Hercegovinu. Ovaj način da pokažemo da smo spremni, kako smo bili spremni dati svoje živote za odbranu, mi smo spremni uvijek pomoći našim građanima, pa i na ovaj simboličan način davanjem krvi da pokažemo da smo spremni da pomognemo našim građanima u svakoj situaciji. Kako istakao Ahmić, izrazito je značajno obilježavati ovakve datume kako se ne bi ponavljali, ali i kako bi se sačuvali od zaborava svi oni koji su za vrijeme agresije na Bosnu i Hercegovinu dali ono najvrijednije što su imali, svoj život. Prisjećajući se dešavanja iz 92. kazao je da su građani Tuzle i građani Soline znali kakva im opasnost tada prijeti jer su svjedočili dolasku i odlasku rezervista koji su išli na hrvatsko ratište. Na našu sreću, tadašnja vlast opštine Tuzla je prepoznala opasnost koju nam prijeti, koja se već i reagovala na vrijeme i 4. aprila donijela odluku, istorijsku odluku da se Tuzla brani. I taj dan su pozvali sve dobrovoljce koji su spremni da stanu u odbranu grada, da se priključe stancama policije koje su bile formirane po mjesnim zajednicama. To je odvratilo neprijatelja u tom, agresora u tom momentu, da i spasilo Tuzlu od sudbine koja je zadesila Bijeljinu, Zvornik, Vlasenicu, Srebrenicu, Bratunac i ostale gradove. Tuzlaci su pokazali spremnost da brani svoj grad, da brani svoje opredeljenja za mir i slobodu, da sačuvaju multietičnost koja je bila, moramo naglasiti da su u dobrovoljnim jedinicama i u redovima ljudi koji su se prijavljivali bili i Dragan, i Milan, i Ilija, i Mujo, i Haso, znači sav komšiluk. Nakva struktura kakva je bila u gradu, takva se i prijavila za odbranu našeg grada. Nakon dobrovoljnog darivanja krvi, delegacija organizacije demobilisanih boraca grada Tuzle nastavila je obilježavanje posjetom mezara generala Hazima Šadića u Čeliću. Odluka da obiđemo mezar našeg generala Hazima Šadića je iz razloga što je general Šadić, osim što je bio oficir, bio izuzetan čovjek. Imao je nevjerovatne ljudske osobine i empatiju prema svim svojim borcima. Jako teško je preživljavao gubitak svakog borca i doživljavao ga je kao gubitak svog najrođenijeg člana porodice. Organizacija će i u subotu nastaviti obilježavanje aprilskih dana otpora prigodnim programom, obilaskom mezarja i groblju u mjesnoj zajednici Solina, polaganjem cvijeća na spomenicima palim borcima iz odbrambeno-oslobodilačkog rata, a jedna od planiranih aktivnosti je i postavljanje nišana za tri demobilisana borca, Mustačeviće, koji su tragično preminuli 2021. godine.